Dobitnik FIFA nagrade The Best, koja se dodjeljuje najboljem fudbaleru svijeta za 2022. godinu, dodijeljena je fudbaleru Paris Saint-Germaina i reprezentacije Argentine Lionelu Messiju. U izboru su učestvovali kapiteni i selektori svih svjetskih selekcija kao i novinari. Messiju je ovo druga nagrada The Best, a ukupno 7. za najboljeg fudbalera svijeta prema izboru FIFA. Argentinski fudbaler pobjedio je u konkurenciji Karima Benzeme i Kyliana Mbappéa, a čini se da je presudila činjenica da je Messi sa Argentinom osvojio svjetsko prvenstvo u Kataru. Izabrano je i najboljih 11, odnosno najbolja postava svijeta za 2022. godinu. Nju čine Courtois, Hakimi, Van Dijk, Cancelo, De Bruyne, Casemiro, Modrić, Messi, Mbappé, Benzema i Haaland. Za najboljeg trenera proglašen je Lionel Scaloni.